Košarkaši Kolubare nisu najbolje otvorili meč 25. kola druge muške lige u Nišu. Domaćin ekipa Konstantina je bila odlučnija na terenu i prvu četvrtinu rešila u svoju korist rezultatom 30-18. Kolubara je zaigrala znatno bolje, pa je na poluvremenu rezultat smanjen na 3 poena u korist domaćih igrača. Drugo poluvreme je zasluženo pripalo Kolubari, pa je tim iz Lazarevca sa nova 2 boda, a zahvaljujući porazu Napretka ponovo lider tabele. Ušli smo u meč malo onako slabije i što se tiče odbrane i što se tiče napada. Verovatno igračima to bilo u glavi kao lako ćemo, Konstantinu ne treba ni za šta, mi smo tu ono, prvi pa smo prvi, kao dobit ćemo to. Međutim, pružili su dobar otvor momci iz Niša i napravili smo nekarakteristično za nas katastrofalno prvu četvrtinu, da primimo 30 poena u prvoj četvrtini, što ne znam da nam se ikad desilo u sezoni. Mnogo nam je loša bila odbrana. Posle toga već i u drugoj, trećoj i četvrtoj četvrtini smo odradili ono što se kaže naš posao, kako smo i do sad i u toku sezone radili, maksimalno jako se posvetili svi do jednog igrača u odbrani. Već smo na poluvremenu bili smanjili razliku na 3, tako da smo bukvalno i u četvrtoj četvrtini priveli to lagano kraju sa nekom razlikom od 10 poena i na kraju smo i završili sa 13 razlike. Bitna nam je naravno ta pobjeda bila iz razloga što je Aleksinac izgubio od Vrbasa, tako da smo sad u trci za prvo mjesto. U posljednjem 26. kolu Kolubara će na svom terenu odigrati meč koji će odlučiti o šampionu druge muške lige. U slučaju pobjede nad Proleterom iz Zrenjanina, Kolubara će osvojiti titulu, pa su uprava kluba igrači pozvali Lazarevčane da dođu i pomognu svom timu u pohodu na Pehar, koji bi bio kruna sjajne sezone u drugoligačkom takmičenju. Utakmica će biti odigrana u subotu 13. aprila sa početkom od 18 časova u sportsko-rekreativnom centru Kolubara. Kakav god ishod ove utakmice bio, Kolubara je sjajnim partijama obezbedila prvoligaški status od naredne sezone. Ostaje nam ovo 26. posljednje kolo protiv Zrenjanina kod kuće. Igramo u Lazarevcu u subotu u 18 časova, tako da ovom prilikom i pozivam ljude iz Lazarevca, ljubitelje košarke i sporta, da dođu i da u što većem broju posete tu našu u posljednju utakmicu u ovoj sezoni, jer mi sa pobjedom faktički postajemo šampioni i osvajamo drugu mušku ligu Srbije i ne samo da ćemo eto ući u prvu ligu, nego ćemo biti šampioni ove druge lige. Doduše i večeras igraju Zrenjanin i Pirot, tako da ako Zrenjanin večeras pobedi, njima neće trebati pobjeda protiv nas, a ukoliko večeras oni izgube od Pirota, onda će njima baš trebati pobjeda, sigurno će biti jako motivisani protiv nas posljednje kolo, zato što će im ta pobjeda značiti opstanak, tako da, mada generalno, bez obzira na to koliko god njima to da treba, mi smo kvalitetnija ekipa i bolja i trebalo bi da ih dobijemo u Lazarevcu sigurno. Nakon 25 odigranih kola, Kolubara je prva sa 45 bodova, uz 20 pobjeda i 5 poraza, koliko ima i Napredak na drugom mestu, ali sa lošijom koš razlikom od Lazarevčana.